15-minutnom blokadom petlje Šički brod demobilisani borci uputili poruku vladi i parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Najavljen program obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine 15. aprila. Sindikat policije MUP-a Tuzlanskog kantona počeo pregovore sa vladom Tuzlanskog kantona o potpisivanju kolektivnog ugovora. Više od 4 miliona eura bit će uloženo u projekte zaštite od poplava na području Kladnja, Lukavca, Sapne i Srebrenika. Munja Business Challenge, poslovni izazov, naziv je takmičenja u poduzetništvu za srednjoškolce održanog danas u Tuzli. U odnosu na ostatak države, primjena novog zakona o saobraćaju nije donijela očekivane pozitivne efekte u Tuzlanskom kantonu. Sutra više oblačnosti u Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne. Potpuno prirodan, za smirenje i spavanje. Potražite u apotekama. Relaksan. Dobro večer. Grupa demobilisanih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine danas je na 15 minuta blokirala dio Šiške petlje, konkretno krak prema Srebreniku. Simbolično 5 do 12 okupili su se kako bi još jednom izrazili nezadovoljstvo i zatražili ispunjavanje njihova, sada već dobro poznata, tri zahtjeva. Nakon 15 minuta borci su se razišli i uputili, odnosno ponovili zahtjeve vladi i parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Na petlji Šički brod je kolega Zlatan Jahić. Zlatane, iako se većina građana pripremala za višesatnu i višednevnu saobraćajnu blokadu, to se nije dogodilo. Koje poruke su upućene sa današnjeg skupa demobilisanih boraca? Dobro večer, Alma, tebi i naravno svim našim gledateljima. Evo obavještenje za sve koji su strahovali da će petlja Šički biti u blokadi. Da kažemo da su se borci nakon 15 minuta povukli, tako da ovu saobraćajnicu mogu nesmetano koristiti i građani i privrednici. Jedna od poruka današnjeg okupljanja demobilisanih boraca bila je i da oni ne žele ugroziti funkcionisanje Tuzlanskog kantona, naravno ljude koji žive i rade ovdje, ali i privrednike. Ovog puta ponovili su svoje zahtjeve koji su zapravo stari zahtjevi, a odnose se na uspostavu registra boraca, minimalnu naknadu na osnovu registra i ukidanje financiranja svih boračkih organizacija u Federaciji BiH. Novo okupljanje planirano je za 17. april, kada je moguće zasjedanje zastupničkog doma parlamenta Federacije BiH. Informacije iz prve ruke donosi kolega Admir Delić u prilogu koji slijedi, koji je danas bio ovdje i razgovarao sa ovim borcima. 15 minuta je trajala blokada dijela Šičke petlje. Toliko je naime trebalo grupi demobilisanih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine da podsjete federalnu vladu da su još uvijek tu i da od svojih zahtjeva neće odustati. Mi smo danas došli ovdje jer prošli protesti nisu rodili plodom. Mi znamo ko je glavni krivac, znači gore, evo vidite koliko smo i pred vladom, gore 10 mjeseci, neće da zazovu parlament sa osnovne tri tačke. Ovo danas mi nećemo radi naših građana, naših privrednika, znači tako smo i odradili, ovo nije malo nas, nego nas je mnogo veliki, veći broj, nego smo tako i došli da održimo samo 15 minuta, da vide da smo mi tu, da smo živi i da i dalje nastavimo za one tri tačke. A tri tačke su zapravo zahtjevi koje su demobilisani borci tražili i na prošlim protestima kada su u Šičku petlju držali nekoliko dana u blokadi. Zatražili su uspostavu jedinstvenog registra boraca, borački dodatak i ukidanje financiranja svih boračkih organizacija. Nisu zadovoljni objavljenim registrom u Tuzlanskom kantonu, no podsjećamo, Agencija za zaštitu ličnih podataka upozorila je tada da bi javno objavljivanje podataka predstavljalo krivično djelo. Mi ćemo poslati dopis i toj agenciji da vidimo. Međutim, ako ne može matični broj, broj lične, može ime oca, ime prezime. Mi svi znamo između sebe, evo ovdje znamo svi ko je gdje bio, u kojoj jedinici, u kojem batalju, ko je umro, ko je ranjen na liniji. Tačan datum novog okupljanja još uvijek nemaju. Ukoliko se zakaže sjednica u parlamentu federacije, onda će se zaputiti ka Sarajevu. Do tada poručili su da će u svojim općinama dostojno bilježiti dan osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine. A na kraju, nakon što su odblokirali petlju, borci su se mirno razišli.
treba napomenuti da su danas pojedine puteve u Federaciji BiH blokirali i ostali pripadnici demobilisanih boraca iz Federacije BiH, kako bi evo i oni na isti način poslali ovu simboličnu poruku i upozorili zapravo vladajuće strukture da ono što su iznijeli na prošlim protestima do dan danas nije realizovano. Evo više informacija ili kompromisno rješenje očekuju se 17. aprila. Iskoristit ću ovu priliku i pozvati sve one koji prolaze ovim putem da trenutno počinje padati kiša, da je napolju jak vjetar, stoga da prilagode svoju vožnju trenutnim uvjetima na putu. Toliko za ovo javljanje od Ademira Mešanovića i Zlatana Jahića. Hvala Zlatane za ovo javljanje, a predstavnici koordinacije Boračkih saveza i udruženja Tuzlanskog kantona kažu da država treba pronaći način da demobilisanim borcima, ratnim vojnim invalidima, djeci šehida i poginulih boraca osigura normalne uslove za život. Većina ih protestuje sa razlogom, međutim smatraju da blokade ulica neće riješiti problem. Kako kažu, nužno je da se svi nivoi vlasti uključe u rješavanje problema demobilisanih boraca. Mislim da nije ovaj način rješavanja problema najbolji. Mi smo kazali kada se registar objavljivo na prostoru Tuzlanskog kantona, mi smo kazali da smo spremni se uključiti, ali na sistemski način da rješavamo taj problem. Ovo paušalno od ulice do ulice, mi nismo spremni tako da rješavamo probleme. Ja mislim da borci zaslužuju da sjede u parlamentima i da rješavaju probleme, a ne da sjede po ulicama i hajde kažemo da svako preko njih koristi raznorazni, da imam puše preko njih raznorazni politički i skuplja političke poene. Predstavnici Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona najavili su na preskonferenciji program obilježavanja Dana Armije Republike Bosne i Hercegovine 15. april. Obilježavanje će početi nekoliko dana ranije posjetama socijalno ugroženih i bolesnih boraca, organizovanjem dobrovoljnog davanja krvi, polaganjem cvijeća na spomen obilježja i odavanjem počasti poginulim borcima. Centralna manifestacija bit će održana u Banovićima 15. aprila. Predstavnici organizacije demobilisanih boraca općine Banović, koordinacije boračkih saveza i udruženja Tuzlanskog kantona i kantonalnog ministarstva za boračka pitanja u utorak, srijedu i četvrtak će obilaziti socijalno ugrožene i bolesne borce u općinama Tuzlanskog kantona i Podrinju. Također u saradnji sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine, kantonalnim i federalnim ministarstvom boraca od 10. do 15. aprila planirani su obilasci i polaganje cvijeća na spomen obilježja gdje će biti održani historijski časovi. Svjedočenjem učesnici rata mlađim generacijama će prenijeti istinu o posljednjem ratu, s obzirom na to da značajnijih informacija o karakteru rata u Bosni i Hercegovini nema u školskim udžbenicima. U našoj istoriji nema ni da piše to da piše. Naš obrazovni sistem i naše vlasti koje trebaju da kreiraju obrazovni sistem ništa ne čine prema tome. Znači čitav svijet se zna da je u Srebrenici postojao genocid. Čitav svijet, sud međunarodni presudio da je to tako. A mi kao boračke organizacije nemamo snage ni mehanizma da mi to propagiramo. Mi ne možemo da se izborimo da svoja prava stavimo na mjesto gdje treba, koja nas pripadaju. Svake godine mijenja se grad domaćin obilježavanja Dana Armije Bosne i Hercegovine 15. aprila. Prošle godine centralna manifestacija je bila u Lukavcu, a ove godine Banovići su domaćin. Organizacija demobilisanih boraca općine Banovići će obići nekoliko ugroženih porodica demobilisanih boraca na općini Banović taj dan. Također planirana je svečana akademija na kojoj će se uručiti zahvalnice zaslužnim kolektivima i pojedincima. Druženje boraca u sportskim takmičenjima, sportskim disciplinama, ručak za sve učesnike. A ovo što smo mi malo prije rekli da bi to masovili, ovim prilikom ja pozivam sve, znači demobilisane borce općine Banovići, Tuzlanskog kantona, poroci šehida, ratne vojne invalide, sve svoje suborce kao i medije da dođu taj dan. Pokrovitelji centralne manifestacije u povodu Dana Armije Republike Bosne i Hercegovine su vlada Tuzlanskog kantona, rudnik mrkog uglja Banovići i općina Banovići. Nositelj svih aktivnosti je Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona.
ciljem da po prvi puta potpišu kolektivni ugovor za oblast policijskih službenika. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona, predvođena premijerom Jakubom Sujkanovićem, otpočela je danas socijalni dijalog sa predstavnicima sindikata policije, dakle Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Više detalja saznajte u informaciji odjeljenja za informisanje vlade Tuzlanskog kantona. Tokom današnjeg inicijalnog sastanka naglašeno je da će policijski službenici po prvi put kolektivnim ugovorom regulisati svoje prava i obaveze iz radno-pravnog postupka, te se i približiti ispunjavanju obaveza koje je propisao Zakon o policijskim službenicima Federacije Bosne i Hercegovine. Dogovorene su aktivnosti koje će uslijediti u narednom periodu, a koje bi trebale rezultirati da se već u narednih desetak dana pristupi i potpisivanju kolektivnog ugovora. Premijer Suljkanović je ovom prilikom istakao da su vlada i resorno ministarstvo u proteklom periodu konstantno imali u fokusu rad i uslove u kojima rade policijski službenici. U proteklom periodu radili smo na materijalno-tehničkom opremanju službenika policije, rekonstrukciji i adaptaciji prostora u kojima rade službenici ministarstva, prostorija za postupanje u građanskim pitanjima, popularno nazvanim šalter salama. I drago nam je da smo konačno u poziciji da radimo i na poboljšanju materijalnog statusa samih službenika policije, rekao je premijer Suljkanović. U Srebreniku je održan sastanak predstavnika agencije Slivovi rijeke Save i predstavnika općina Kladen, Lukavac, Sapna i Srebrenik, na kojem se razgovaralo o konkretizaciji aktivnosti na realizaciji 6 projekata u oblasti zaštite od poplava na području ovih općina. Riječ je o sredstvima koja su osigurana iz IPA fondova Evropske unije u iznosu od 4,25 miliona eura. Konkretizacija aktivnosti regionalnog projekta koji se realizuje sredstvima IPA fondova 2014. Evropske komisije, a na principu regionalne saradnje između Bosne i Hercegovine i Srbije, u koji su uključene i pojedine općine Tuzlanskog kantona, bio je povod sastanka predstavnika Agencije za vodno područje slivova rijeke Save te općina Lukavac, Sapna, Kladanj i Srebrenik. Ovo je veoma bitan projekat za Tuzlanski region jer pokriva 4 općine i 6 značajnih projekata, sanaciju brane Modrac, uređenje rijeke Drinjače u Kladnju, Sapnje u Sapni, Tinje u Srebreniku i Jale i Turije u Lukavcu. I evo, našli smo se sad ovdje, pošto smo pri kraju i uskoro bi se trebao objaviti tender, imamo malih problema, odnosno Evropska komisija nam je postavila rokove i neke financijska ograničenja, tako da evo pokušamo naći napora da još to riješimo, da pokušamo se u okvire financijski raspoloživih sredstava kako bi ovi značajni projekti krenuli uskoro na javnu nabavku. Ukupno financijska sredstva predviđena realizacijom ovog projekta iznose 4 miliona eura uz dodatnih 250 hiljada eura za provođenje nadzora nad realizacijom pomenutih projekata. Mi u Kladnju smo kandovali u užem dijelu Kladnja jedan zaštitni zid, potporni zid koji je jednim dijelom zaštita značajnih objekata, a također to se pokazalo i 2014. godine kao jedna od slabijih tačaka na našem vodotoku. Nadam se da će projekat ići svojom dinamikom, tako da ćemo konačno realizovati ovaj projekat. Vrijednost našeg projekta je negdje blizu 500.000 km i radi se o 200 metara uređenju obale rijeke Drinjače. Na području općine Srebrenik aktivnosti će biti usmjerene na nastavak radova na korićenju rijeke Tinja, a financijska vrijednost projekta je 850 hiljada eura uz učešće općine Srebrenik u iznosu od 1 milijun konvertibilnih maraka za rješavanje svih imovinsko-pravnih odnosa te izmještanje postojeće infrastrukture. Prema izjavi odgovornog lica Agencije sliva rijeke Save, mi već do kraja mjeseca maja možemo očekivati raspisivanje javnog poziva, tako da bi evo prema nekim iskustvima koji se odnose i koja su utemeljena na ovim međunarodnim projektima mogli očekivati negdje polovicom ljeta i samo izvođenje radova. Što se tiče općine Srebrenik, riječ je o već ranijem objašnjenom projektu korićenja rijeke Tinje nizvodno od Kopića mosta duljine cirka 1500 metara. Što se tiče projekata općine Lukava, znači to su 3 vrlo važna projekta, to je 4. etapa sanacije brane sa negdje oko 800 tisuća eura, zatim tu regulacija 2 vodotoka druge kategorije, regulacije rijeke Jali, regulacije rijeke Turije u dužini od kilometar i 800 i 2 kilometra i ukupna vrijednost tih radova koji će se implementirati na području općine Lukava, su ovaj projekt je negdje oko 2,5 miliona eura.
Inače, na sastanku u Srebreniku dogovorene su i posljednje aktivnosti da se do kraja ove sedmice kompletira dokumentacija te otklone sve tehničke nejasnoće vezane za realizaciju pomenutih projekata kako bi Europska komisija kao i implementator i financijer projekta što prije mogla pristupiti raspisivanju javnih tendera za izvođenje pomenutih radova. U nastavku dnevnika. Munja Business Challenge, poslovni izazov, naziv je takmičenja u poduzetništvu za srednjoškolce održanog danas u Tuzli. U odnosu na ostatak države, primjena novog zakona o saobraćaju nije donijela očekivane pozitivne efekte u Tuzlanskom kantonu. Sutra više oblačnosti u Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne. U Tuzli je održano polufinalno takmičenje srednjoškolaca u poduzetništvu. Na takmičenju koje je uvodu ono državno, koje će biti održano 21. i 22. aprila, učestvovalo je više od 60 srednjoškolaca iz Tuzlanskog kantona i sjeveroistočne Bosne. Ove godine na polufinalu takmičenja koje se organizuje već šesti put zaredom, tema je bila recikliranje. Munja Business Challenge, poslovni izazov, naziv je takmičenja za srednjoškolce za koje je sadašnji student Ekonomskog fakulteta u Tuzli Ahmed Bulić saznao prateći portal Hoćba. Pobjedio je lani na polufinalnom takmičenju srednjoškolaca u Tuzli, čija tema je bila obrada drveta, razradivši ideju izrade kućica za ljubimce i šadrvana. Zato je sa svojim timom, kako kaže, imao na raspolaganju samo 5 sati. Toga nije omelo da i na državnom takmičenju iste godine pobjedi na temu poljoprivreda. Gdje sam za ideju uzao proizvodnju, odnosno uzgajanje i preradu biljke koja se zove čičokal. Dakle, primarni cilj bio je da se, reducira nivo šećera u krvi kod dijabetičara, te sam tako i pronašao svoju ciljnu grupu, gdje sam na osnovu toga planirao i proizvodnju i troškove i prihode i tako dalje i tako dalje. Međutim, radilo se o proizvodu visokih energetskih vrijednosti koji je bio namijenjen također za širu grupu korisnika. Ahmed je ove godine mentor takmičenja u Tuzli, dok je stručni žiri ove godine imao zadatak da ocijeni poslovne ideje na temu recikliranja. Samo takmičenje koncipirano je na način da su mladi ljudi podijeljeni u mješovite timove po 5. Prvi put se vide, ne poznaju se, dobivaju svi isti biznis zadatak. Suorganizator ovogodišnjeg polufinalnog takmičenja u Tuzli je Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona. Ministarstvo je prepoznalo značaj da mladi razviju svoju svijest o preduzetništvu i o biznisu i upravo smo se zato i priključili da budemo suorganizator ovog današnjeg takmičenja. Najbolji tim će učestvovati na finalnom takmičenju u Sarajevu 21. i 22. aprila ove godine. Pobjednički timovi čine reprezentaciju Bosne i Hercegovine na poslovnom izazovu Zapadnog Balkana, koji se ove godine održava na Jahorini u Sarajevu od 27. do 29. aprila, a na kojem učestvuju Hrvatska, Crna Gora i Srbija. Takmičenje se bazira na metodologiji koja se provodi u više od 100 zemalja, a pored Tuzle regionalno polufinale organizuje se i u Sarajevu, Banja Luci i Mostaru. Recikliram, profitiram. Naziv je projekta koji se u posljednja 2 mjeseca provodi u 10 škola s područja grada Tuzla. Na Trgu Slobode u Tuzli danas su predstavljeni i krajnji rezultati projekta, odnosno radovi učenika koje su lično pravili od recikliranog otpada. Cilj je promovisanje značaja ekologije i recikliranja i samim tim podizanje svijesti javnosti o značaju očuvanja okoliša. Dva glavna cilja ovog projekta jesu buđenje ekološke svijesti. Znači, cijeli projekat se bazira na to da se od neorganskog otpada koji bi postao smeće koje teško zagađuje okolinu naprave ponovo korisne stvari. Drugi cilj je da učenici kroz kreativnost vide kako se može ponovo, znači, napraviti nešto korisno od toga, da nešto zarade i uspiju da očuvaju svoju okolinu. Ovaj projekat traje oko 2 mjeseca. Mi smo uzimali stare proizvode i reparirali ih tako da sad oni izgledaju potpuno drugačije i mi planiramo da napravimo aukciju u kojoj ćemo predstaviti proizvode i samim tim pokušati da ih prodamo. U Tuzli je u Muzeju Istočne Bosne otvorena izložba pod nazivom Biti izbjeglica, evropski narativ. Izloženi su različiti predmeti ljudi koji su u nekom periodu svog života bili izbjegli, a zainteresovani ih mogu pogledati do 9. maja. Jednovozna karta svjedoči o ljubavnoj priči koja je prkosila ratu. Bili Džemperčić govori o majci, njenoj bebi, o rađanju, odnosno novom životu. Sat na vrijeme ukazuje na život prekinut u Drugom svjetskom ratu odlaskom u logor.
Bosne i Hercegovine ova tema se posebno tiče, no ono što smo pokušali ovim projektom jeste da pokažemo da se ova tema tiče svih nas u Evropi, Evropskoj uniji, kako u Evropskoj uniji, tako i van Evropske unije, te da uz pomoć ovih ličnih izbjegličkih priča ispričanih uz pomoć predmeta koji su pripadali izbjeglicama u raznim periodima i raznim zemljama. Ovo je bio jedan od načina da u ovom slučaju tri priče ispričamo vezane za Bosnu, a veoma nam je bitno da čujemo tuđa iskustva po tom pitanju, pa zbog toga su bilo i kolege iz Ljubljane, iz Rijeke, Novog Sada. Mi imamo saradnju sa Bečom, odnosno njihovim muzejom, i kolegama sa univerziteta koji to istražuju sa naučne strane iz Leipciga, Tubingena i Varšave. Izložbu pod nazivom Biti izbjeglica, evropski narativ, zainteresovani u Muzeju Istočne Bosne u Tuzli mogu pogledati do 9. maja. Pratili ste dnevnik u nastavku aktualnosti sa sportskih terena i vremenski bilten. Hvala za pažnju i ugodno večer. Ženska A nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine će sutra protiv Engleske odigrati svoj peti meč u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2019. Tim povodom danas je u trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici održana preskonferencija na kojoj su se medijima obratile selektorka Samira Hurem i igračice Envera Hasanbegović i Milena Nikolić. Samira Hurem se nada da su djevojke izvukle pouke iz prethodnog poraza od Rusije i da će protiv Engleske odigrati puno bolje, iako su Engleskinje treća selekcija svijeta. Utakmica Bosne i Hercegovine Engleska na programu je sutra u 16 sati u trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici. Ulaz je slobodan. U svrhu podrške naporima Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine za oživljavanje ženskih rukometnih selekcija našem savezu je dodijeljeno domaćinstvo Women Trophy turnira na kojem će nastupiti 8 selekcija u kategoriji juniorki. Takmičenje će biti 5 dana u obje dvorane Sportsko-kulturno-prirodnog centra Majdan u Tuzli, a počinje 29. maja. To je jedno veliko takmičenje za Bosnu i Hercegovinu kada je u pitanju ženski reprezentativni rukomet, jer nismo imali sistemski rad svih ovih godina i ovo će biti jedan pokretač za sve naše naredne aktivnosti. Kada je u pitanju sama organizacija, ja sam zaista prezadovoljna jer su ljudi u Tuzli to prihvatili, prvo sa oduševljenjem su prihvatili to da se kandidiraju na otvoreni poziv EHF-a, onda kad smo dobili domaćinstvo bili su presretni, dali su se zaista u punom kapacitetu i dali su se volontersku u ovu cijelu priču, tako mi je drago zbog toga. Turnir je važan zbog činjenice da pobjednička ekipa ide na svjetski turnir sličnog tipa i tamošnji pobjednik na svjetsko prvenstvo. Turnir se igra pod patronatom Evropske i Svjetske rukometne federacije. U Majdanu će uskoro početi rekonstrukcija velikih svlačionica, što je bio jedan od preduslova za dobijanje organizacije. Svakako je već bilo vrijeme da se nešto tako uradi i zbog nastupa ostalih reprezentativnih selekcija i nastupa klubova u evropskim kupovima. Rukometaši Konjuha i Živinica u srijedu u svojoj dvorani dočekuju Kakanju u prvoj četvrtfinalnoj utakmici Kupa Bosne i Hercegovine. Jesu favoriti u obje utakmice, ali je kup takmičenje specifično samo po sebi i u Konjuhu ne žele ništa prepustiti slučaju. U srijedu igramo tu utakmicu, favoriti jesmo, trebali bi do pobjede doći, ali nama nije sad ni bitno toliko do pobjede doći, bitno nam je i kolika će gol razlika biti, jer Bosna i Hercegovina je malo specifična kada se ide u goste. U gostima je svaka utakmica na nož, tako da bi mi voljeli da se osiguramo tom prvom utakmicom. Naravno, mi idemo i u drugu utakmicu 100% da i tamo pobjedimo. Čestitam te na izboru najboljeg sportaša Živinica, zaslužena. Sigurno da si ti zadovoljan tom činjenicom. Pa jesam. Prezadovoljan sam, iskreno nisam očekivao, ali kada sam proglašen baš sam bio presretan, to je nagrada, ne kaže se, najljepši osjećaj kada si najbolji u svom gradu, bez obzira gdje se to desi, ali kada se desi u tvom gradu, onda je to baš posebna nagrada. Susreti na programu u 19 sati i očekuju podršku svojih navijača kao i na prethodnim utakmicama.
Ekstra sniženo u marketima Piemonte, pivo Laško pola litra 1 km. Salama pileća ekstra posebna 180 grama 1 km. Sanitar original 750 ml plus Charlie gratis 2,95. Sapun Dav 100 grama, jedna konvertibilna marka. Mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Vremenska prognoza uz Eurodamjas Lukavac. U našoj zemlji danas je prevladavalo pretežno sunčano vrijeme. Sutra u Hercegovini na zapadu i jugozapadu Bosne pretežno oblačno vrijeme, povremeno i ponegdje sa slabom kišom ili pljuskom u jutarnjim satima i tokom prijepodneva. U ostatku naše zemlje umjereno oblačno i sunčano. Jutarnje temperature od 6 do 12, a dnevne od 16 do 22 stepena Celzijusa. Autocentar Eurodam Jas Lukavac vas nagrađuje. Za bezbjednu vožnju koristite kvalitetne gume, neka sigurnost bude na prvom mjestu. Kupi 4 ljetne Pirelli gume i učestvuj u nagradi. Eurodam Jas i Pirelli vas vode na trku Formule 1. Mislite na sigurnost u saobraćaju, kako drugih, tako i vas. Eurodam Jas. Očekivana biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje osobama sa kardiovaskularnim problemima. Reumatski bolovi i neraspoloženje su mogući kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se povećana pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Povoljni uvjeti za vožnju i pojačan promet vozila u blizini većih gradskih centara karakterišu saobraćajnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Zbog aktiviranih klizišta jednom trakom neizmjenično se obraća se na magistralnim putevima Mrkonjić, grad Ključ i Banja Luka, Crna Rijeka, kao i na regionalnim putevima Banja Luka, Turbe i Lopare, Čelić. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja.